Dobroveče, gledate informativni program Televizije 5 za 4. januar. Moje ime je Kristina Ilić, a ovo su najvažnije vesti dana. Počele prijave za subvencionisane vaučere za odmor u Srbiji u iznosu od 5.000 dinara. Gradonačelnica Užica obišla dežurne službe u gradu i zaposlenima čestitala praznike. Opština Priboj dobila novu profesionalnu kombinovanu višenamensku građevinsku mašinu, koja će se koristiti za održavanje i izgradnju puteva. U Novoj Varoši počeo 13. božićni turnir u malom fudbalu koji će trajati do sutra. U prvim danima nove 2023. godine toplo za ovo doba godine, narednih dana slično vreme. Od danas počinju prijave za subvencionisane vaučere za odmor u Srbiji. Dok su vaučeri u prošloj godini iznosili 15.000 dinara, ove godine njihova cena je 3 puta manja, svega 5.000 dinara. Da li će ova cena biti od pomoći korisnicima vaučera, saznaćemo uskoro. Vlada Republike Srbije preko Ministarstva turizma i omladine i ove godine pripremila je besplatne vaučere za odmor u Srbiji za koje se građani mogu prijaviti od danas. Osim lica koja su stekla penziju, prava na vaučere za subvencionisani odmor imaju nezaposlena lica, studenti, zaposlena lica čija primanja ne prelaze 70.000 dinara, zatim korisnici prava na dodatak za negu i pomoć drugog lica, vojni invalidi i civilni invalidi rata, korisnici prava na naknadu na porodičnu invalidninu po palom borcu, kao i nosioci aktivnog poljoprivrednog gazdinstva. 100.000 vaučera opredeljeno je uredbom o uslovima i načinu dodele i korišćenja sredstava za podsticanje unapređenja turističkog prometa domaćih turista na teritoriji naše države za 2023. godinu, a maksimalan iznos vaučera je 5.000 dinara. Predstavnicu turističke agencije Travel Point iz Prijapolja pitali smo zbog čega je novčani iznos vaučera u odnosu na prethodnu godinu umanjen za čak 3 puta. Da bi se čitav ovaj spektar ljudi obuhvatio je moralo da se smanji na 5.000 dinara i mislim prethodna godina je i godina kada smo se negde oporavljali od COVID-a i zato je bilo negde i logično da iznos vouchera bude veći, ali ove godine mislim da bi se zaista obuhvatili sve ove grupe je negde i realna cena iznosa od 5.000 dinara. Banje, planinski centri poput Zlatibora, Kopaonika, Tare bile su najtraženije destinacije u prošloj godini za koje su vaučeri iskorišćeni. Prošlogodišnji vaučeri doprineli su popularizaciji mjesta koja nisu bila toliko atraktivna i popularna u prethodnom periodu. Da li će korisnici prava na penziju iz Prijepolja ove godine moći sebi da priušte odmor u Srbiji u trajanju od nekoliko dana? Pa nisam koristio do sada, a ne bi nisam koristio. Je to 5.000, ne treba ništa, to 5.000 daje neko humanitarne tamo svrhe. Meni to ne treba uopšte ništa. Ja sam prošle godine koristio vaučere i iznosili su 15.000. Bio sam na Zlatiboru 7-8 dana, a ove godine ću ponovo koristiti, ali čudi me da je tako malo. U odnosu na prošlu godinu sad je 5.000, to je baš malo. Tako da ne možete ni 2 noći da spavate u nekom hotelu, ali ću da koristim. Pa meni je značilo prošle godine jer sam prvi put od države, pored ličnog dohotka, odnosno penzije, dobio nešto i to bilo mi je zadovoljstvo da to koristim. Ja nisam prošle godine koristio voucher, nisam imao priliku, ispalo je tako zbog raznih situacija. Ove godine bih trebao, ali iskreno rečeno da je mali iznos vouchera, što mislim da nije trebalo se smanji. Možda i to 15.000 bilo za penzionere. Malo, ali je solidno. Ali 5.000 je stvarno malo, ali opet će značiti koliko toliko. Prijave za korišćenje vouchera za subvencionisani odmor u Srbiji mogu se podneti na šalterima Pošte Srbije, a voucheri za odmor mogu se realizovati od 4. februara do 20. novembra. Za sada je prijavljeno 3060 ugostiteljskih objekata, dok je u prošloj godini bilo prijavljeno njih 3500. Tradicionalno, kao i prethodnih godina, gradonačelnica grada Užica Jelena Raković-Radivojević zajedno sa svojim saradnicima obišla je dežurne službe u gradu i zaposlenima čestitala praznike.
Užičko gradsko rukovodstvo i ove godine prve minute nove godine provelo je u obilasku dežurnih službi gdje je zaposlenima koji su 2023. godinu dočekali na svojim radnim mjestima čestitalo novogodišnje i božićne praznike. Gradonačelnica i njeni saradnici u novogodišnjoj noći prvo su posjetili opštu bolnicu Užice, a nakon toga vatrogasnu službu, policijsku upravu i hitnu pomoć. Dežurne ekipe su nam rekli da je u gradu mir, da nisu imali posla i nadamo se da će tako ostati i do jutra. Gradsko rukovodstvo ovom prilikom i evo u ovoj noći želi da svim građanima Užica poželi sve najbolje u novoj 2023. godini, pre svega dobro zdravlje, puno ljubavi, sreće i uspjeha na svim životnim poljima. Pored toga što je novogodišnja noć protekla mirno i bez većih problema, radosna vest jeste i to što su u novoj 2023. godini u Užičkom porodilištu rođene 3 bebe, 2 devojčice i 1 dečak. Kao najlepši novogodišnji poklon u predvečerje nove godine opštini Priboj isporučena je profesionalna kombinovana višenamenska građevinska mašina koja će se koristiti za održavanje i izgradnju puteva, a u zimskom periodu i za čišćenje gradskih saobraćajnica i seoskih puteva. Sredstva od nepunih 11,5 miliona dinara obezbedili su Ministarstvo za unapređenje razvoja nedovoljno razvijenih područja Republike Srbije i opština Priboj. Shodno ugovoru koji su još u martu prošle godine potpisali ministar Novica Tončev i predsjednik opštine Priboje Lazar Rvović, za nabavku višenamenske građevinske mašine opštini Priboje iz Ministarstva za unapređenje razvoja nedovoljno razvijenih opština Srbije opredeljeno 8 miliona dinara, dok je lokalna samouprava izdvojila preostali deo sredstava. Radi se o kombinovanoj ili višenamenskoj građevinskoj mašini tipa bagera, kojom će gazdovati javno preduzeće za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboj, a koja se u zimskom periodu može koristiti za čišćenje kako gradskih ulica, tako i seoskih puteva, a tokom građevinske sezone za nasipanje puteva, utovar tereta, iskop propusta i odvodnih kanala, održavanje vodotokova, ravnjanje terena. Radi se o veoma jakoj i stabilnoj kombinovanoj višenamenskoj građevinskoj mašini izuzetne snage sa pogonima na sva četiri točka sa multifunkcionalnom utovarnom kačkom, teleskopskom strelom, hidrauličnim čekićem, a postoji mogućnost i drugih funkcionalnih priključaka. Podsjetimo, kabinet ministra Tončeva sa 7 miliona dinara pomogao je rekonstrukciju dela ulice 12. januar u Starom Priboju. Bajnobaštani su novu 2023. godinu dočekali uz trubače i vatromet na gradskom trgu i nastup mladog Nikole Radojičića. Turistička organizacija Tara Drina pod pokroviteljstvom opštine organizovala je trodnevni program za najmlađe sugrađane. U centru grada postavljen je ulični bazar koji će trajati do 19. januara. Manifestacija Bajna zima, koju je osmislila turistička organizacija Tara Drina, počela je u podne posljednjeg dana stare godine programom za najmlađe. Odziv posjetilaca bio je neočekivano veliki, a deca su došla da ukrase jelku, slikaju se sa Deda Mrazom i dobiju slatkiše. Učenici mlađih razreda osnovne škole Sveti Sava izložili su svoje rukotvorine i na novogodišnjem uličnom bazaru ponudili ih sugrađanima, a prikupljeni novac namijenjen je u humanitarne svrhe. Mališana je zabavljala i medvedica Medena, maskota Nacionalnog parka Tara. Snežna kraljica na zlatno presoblju. Uz veliki vatromet i zvuke marša na Drinu u izvođenju trubačkog orkestra Petra Milićevića, Bajnobaštani su na gradskom trgu dočekali 2023. godinu. Nekoliko minuta posle ponoći svi zajedno zaigrali su Užičko kolo. Manifestacija Bajna zima, koju je osmislila turistička organizacija Tara Drina, tako je vratila tradiciju okupljanja i čestitanja u novogodišnjoj noći na gradskom trgu. Pre ponoći od 21.30 nastupio je sugrađanin talentovani muzičar Nikola Radojičić, a turistička organizacija obezbedila je za sugrađane kuvano vino i čajeve. Program za najmlađe i prva dva dana nove godine počeo je u podne. U nedjelju 1. januara posle dečijeg hora nastupili su animatori, a deca su uživala u igri i druženju. Zadovoljni smo i brojem posjetilaca, kako je sve proteklo i svakako ova priča ovdje, da kažemo, i oko nove godine, a i kasnije Božićne Svjeoce, znači manifestacija Bajna zima i Božićne Svjeoce je nešto što planiramo da bude tradicionalno i da svake godine podižemo segmente manifestacije i naravno da očekujemo veći broj posjetilaca. Ali zadovoljni smo, kažem, nastupom
i našeg kantautora Nikole Radojčića, naravno posle toga trubači, vatromet kojim smo ušli u novu godinu, a mislim da su i sugrađani kao i gosti Bajne Bašte koji su bili ovdje na Gradskom trgu zadovoljni. Cijel ovaj program oko nove godine bio je posvećen djeci i pokazalo se da je to i najbolji segment jer imali smo najviše posjetilaca, mislim da su djeca najzadovoljnija, što nam naravno i jeste bio osnovni cilj. U ponedjeljak 2. januara organizovan je kviz i odigrana dečja predstava. Ulični bazar trajeće do 19. januara, a do tada bit će osmišljeno još različitih dešavanja, kažu u turističkoj organizaciji Tara Drina. Sutra, 5. januara u 15 časova na Gradskom trgu je otvaranje božićnog seoceta uz nastup kulturno-umetničkog društva i prigodan program. Grad Užice svojim sugrađanima drugog dana u novoj 2023. godini poklonio je spektakularan koncert najboljeg trubačkog orkestra u Srbiji, Dejana Petrovića i Big Benda. Gradski trg bio je pun ljubitelja zvuka trube, a Užičani su uživali i u velikom vatrometu koji je upotpunio ovo veče. Kako je Dejan Petrović poreklom iz grada Užica, mnoge izvodbe pesama posvetio je baš svom rodnom mestu. Koncert je počeo tako što je najpre zahvalio svom gradu i sugrađanima, a potom je istakao da koncert posvećuje zaposlenima u opštoj bolnici. Najvažniji poslovi zaposlenih u radnoj jedinici Park prirode Zlatibor tiču se zaštite prostora, odnosno svih vrednosti zbog kojih su predeli Zlatibora proglašeni za zaštićene, počevši od šuma, livada i pašnjaka, preko biljnog i životinjskog sveta, voda kao nasušne ljudske potrebe i drugog. Sve je to sabrano u 42.000 hektara kojim upravljaju zaposleni u Parku prirode Zlatibor. Da bi se svakodnevno prelazio prostor zaštićenog područja Zlatibora, zaposleni u Parku prirode Zlatibor imaju na raspolaganju kvalitetna terenska vozila. Tokom proteklih, pa i ove godine, obeležili su preko 400 km unutrašnjih i spojašnjih granica koje razdvajaju režime zaštite. Zahvaljujući sopstvenoj radnoj jedinici za obradu drveta, Park prirode je većinu lokaliteta opremio infotablama i mobilijarem. Do sada, u grubo, do 200 rekvizita je postavljeno. Od toga pomenut ću samo neke od najvažnijih. To su ove nasrešnice za odmor, komplet nasrešnice sa stolovima i klupama, gdje je postavljeno negdje sigurno do 60. A u ovoj godini smo uradili 4 komplet planinarske staze, kojih imamo 20 i 300 km dužine i govorimo o edukativnim stazama. Znači, na svim tim prostorima i poljima mi postavljamo na lokalitetima koji su atraktivni i koji su pristupačni i da li planinarima, da li šetačima, zaljubljenicima u prirodu, lovcima, ribolovcima, bilo kome. Pored opremanja planinarskih staza u Semeknjevu, Vodicama, Čigoti i Gostilju, nastavljeni su i građevinski radovi na adaptaciji bivše lugarnice u Mortenici. Već smo u 3. godini rekonstrukcije i adaptacije objekta koji je veliki i koji će biti multifunkcionalan. Radimo na objektima bivšim lugarnicama, uradili smo ide na rješenja za 3. Posebno je interesantan čavlovac, tu ćemo učiniti sve da u sljedećoj godini ga privedemo pravoj nameni. Pripremamo dokumentaciju za izradu vizitorskog centra, nadam se da u sljedećoj godini bit će izabran izvođač, sredstva su opredeljena, to je na Ječismu lokalitet na Torniku. Na području Parka prirode svake godine se održavaju brojne manifestacije. Zbog toga jedna od bitnijih aktivnosti ovog preduzeća jeste i higijena prostora, gde im veliku podršku pruža javno-komunalno preduzeće Zlatibor. Dešava se da mi recimo i sa komunalnim preduzećima, mi lično sa našom mehanizacijom počistimo te deponije i ponovo i pored znakova upozorenja, tabli upozorenja i mjesta gdje se mogu odlagati i kontejnera prisutnih i to opet se ljudi ogluše i ponovo naprave deponiju na istom mjestu. Posebno se to dešava, otvoreno ću reći, u Dobroselici i u Gostilju. Da bi kvalitetnije sačuvali prostor i sve te vrijednosti, mi smo na velikom broju lokaliteta instalirali kamere. Da bi mogli pratiti posebno, su sebe opredela, lokacijski su opredela mjesta gdje su divlje deponije. Postavljene su i kamere na svim mjestima za koje su čuvarske službe smatrale da su ugrožena ili bespravnom sečom šuma ili ugrožavanjem flore i faune parka. Ove kamere omogućavaju da se počinioci identifikuju i sankcionišu. Ove godine su, ističe Boško Šopalović, čuvari Parka prirode Zlatibor bili pošteđeni od šumskih požara. Ono što je od velikog značaja tiče se ugovora koji je napravljen sa Gorskom stražom iz Dobroselice o sprovođenju pilot projekta na ranom otkrivanju požara.
Na Potpećkom jezeru danas je nastavljena akcija uklanjanja plutajućeg komunalnog otpada koji se u hiljadama kubika zaustavio na posljednjoj lančanici. Zbog smanjenog vodostaja akcija je nekoliko dana bila prinudno stopirana, a danas je opština Priboj ponovo angažovala sopstvenu mehanizaciju i ekološko udruženje Jastreb, a za koji dan očekuje se i ponovo uključivanje Srbija voda i Elektroprivrede Srbije. Danas je nastavljena akcija na uklanjanju komunalnog otpada sa lančanice na Potpećkom jezeru, koja se nalazi na oko 3 km od istoimene hidrocentrale. Opština Priboj angažovala je sopstvenu mehanizaciju uz pomoć ekološkog udruženja Jastreb, nastavila akciju čišćenja koja je privremeno bila stopirana. Prosto nismo mogli da radimo jer je moralo dođe do ispuštanja određene količine jezera nivoa da bi se prihvatio onaj veliki talas koji smo imali pred samu Novu godinu. Imali smo tada oko 700 kubika preliva na hidrocentrali, tako da smo prosto iz tehničkih razloga morali da stanemo. A mi smo bezmalo bili očistili ono što je došlo onim prvim talasom. Otišlo je preko 200 kamiona odavde, međutim sa tim novim talasom povećanjem stigla je nova količina i ispada kao da nismo ništa radili. A nove količine otpada na Potpećkom jezeru opet se mere hiljadama kubika. I opet ima svega, od plastike i PET ambalaže, preko raznih metala, kućnih aparata i uređaja, do značajnih količina drvne mase. Najveći deo te drvne mase odvajan je na obali, kako bi se iskoristila za drvnu sečku za pribojsku toplanu, dok je ostali otpad završio na regionalnoj deponiji Duboko kod Užica. Iako na Potpećkom jezeru nema ni kilogram smeća iz opštine Priboj, lokalna samouprava je uz podršku Ministarstva zaštite životne sredine opet prva krenula u akciju, a za koji dan očekuje se i priključenje u koordinisanu akciju i dosadašnjih partnera. Mi očekujemo odmah posle Božića, tako je najavljeno Srbija vode, EPS, ako ne budemo imali novih padavina i novog dotoka smeća, nadam se da bi u roku od 15 dana mogli to da saniramo. Da nije bilo ove posljednje lančanice, kompletno smeće završilo bi na brani hidroelektrane Potpeć, ali drugim energetskim objektima, ali i priobalju Lima, Sedodrine. Ideja Ministarstva zaštite životne sredine i lokalne samouprave o postavljanju lančanica i ovoga puta pokazala se kao i odličan i ispravan potez, mada svi baš i ne misle tako. Ovih dana je izašlo na društvenim mrežama oni dežurni hejteri, kako je, evo, smeće, stoji smeće na sajli i da kažem hvala Bogu što stoji smeće na sajli. Sajla je upravo zbog toga i postavljena da bi se sprečio prodor ovog smeća na hidrocentralu i dalje da se spreči prema gradu. Tako da bih mogao poručiti, neka se odmaraju, praznici su, a mi ćemo se baviti smećem. U Istorijskom arhivu Užice održana je promocija knjige Službe bezbednosti Jugoslavije profesora doktora Radojice Lazića. Također promociju je uveličalo i prisustvo mnogih eminentnih ličnosti, kao i potpisivanje protokola između Istorijskog arhiva i Fakulteta za diplomatiju i bezbednost. Monografija Službe bezbednosti Jugoslavije od Brionskog plenuma do raspada države autora profesora doktora Radojice Lazića nastala je kao rezultat višegodišnjeg istraživanja i pretraživanja obimne literature iz spomenutog perioda. Ova knjiga po prvi put čitaocima daje na uvid priređenu arhivsku građu koja govori o sednicama Saveta za bezbednost, delimično se odnoseći i na rad bezbednosnih službi u Jugoslaviji u periodu koji je naznačen u naslovu knjige, ali i delatnostima komunističke partije u tom periodu i svemu što se ticalo nadležnosti Bezbednosne službe Jugoslavije, s obzirom na to da su na ovaj način neki od zabeleženih materijala po prvi put ugledali svetlost dana, neosporno je da je ova knjiga od izuzetnog značaja. Također, zbog postojanja pravnih barijera, koje podrazumevaju da zabeleženi materijal čija je sadržina označena najvišim stepenima tajnosti, ne sme biti dostupan javnosti pre navršetka 30 godina od njegovog nastanka, objavljena knjiga obuhvatila je samo deo postojeće arhivske građe, te bi, prema planu autora, nakon isteka predviđenog roka, ovo izdanje trebalo da dobije svoj nastavak. Ono što je značajno je da je čitaocima na ovaj način približena jedna vrsta građe koja ranije nije bila dostupna istraživačima,
i značajno je da se kaže da je ovo tek prva knjiga profesora Lazića, koji će u stvari onaj drugi deo obraditi u drugoj knjizi koja će tek biti napisana. U okviru promocije knjige organizovano je i potpisivanje protokola između Istorijskog arhiva Užice i Fakulteta za diplomatiju i bezbednost, čiji je dekan profesor dr. Radojica Lazić, te se u budućem periodu između ove dve institucije očekuje saradnja u okviru izdavačke delatnosti. Mi smo izuzetno zadovoljni, to će biti sigurno napredak u našoj delatnosti, u tom smislu što ćemo sa fakultetom moći da se pojavimo kao koautori na određenim izdavačima. Ako pogledamo knjige koje objavljuje fakultet, vidjet ćemo da su eminentni stručnjaci, njihovi saradnici i autori, tako da možemo očekivati da će pisati i za naš godišnjak, također da ćemo i mi moći objavljujemo u njihovom časopisu i pojaviti se kao koizdavači za određena dela. Šta je još ovdje interesantno napomenuti, Fakultet za diplomatiju i bezbednost u okviru protokola nam je ponudio i njihove prostorije. Nalaze se nedaleko od hotela Bristolu Karađorđevoj ulici, znači u atraktivnoj zoni, za promociju naših izdanja i za organizovanje određenih aktivnosti samostalno ili zajedno sa njima. Tako da i sa udruženjem Užičana i nezavisno možemo sa fakultetom sarađivati na tom polju. Na održanoj promociji, pored autora profesora doktora Radojice Lazića, o knjizi je govorio i general u penziji Svetko Kovač, dugogodišnji direktor Vojno-bezbednosne agencije, a svojim prisustvom skup je uveličao i bivši gradonačelnik Cetinja Aleksandar Aleksić, sa kojim je dogovoreno ponovno uspostavljanje saradnje između Istorijskog arhiva Užice i Državnog arhiva Crne Gore u Cetinju. Sutra sa početkom u 18 časova u sportskoj hali turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor održat će se boks meč za titulu profesionalne prvakinje Evrope u poluvelter kategoriji između Jelene Janićijević iz Srbije i Sare Weidman iz Njemačke. Jelena Janićijević je prva Srpkinja koja je osvojila medalju za Srbiju na velikim takmičenjima u olimpijskom boksu i to prošle godine na Evropskom prvenstvu u Budvi. Sada se sprema za boks meč za prvakinju Evrope na Zlatiboru, a eventualnim osvajanjem ove titule ulazi na zvaničnu listu izazivača za prvakinju sveta. Za muzički program ove večeri zadužena je pevačica Teodora Džehverović, a ulaz je slobodan. U organizaciji opštine Nova Varoš i Sportskog saveza u Novoj Varoši počeo je 13. božićni turnir u malom fudbalu koji će trajati 3 dana, odnosno do sutra. Pobednika turnira očekuje nagrada od 200.000 dinara. 13. po redu božićni turnir u malom fudbalu počeo je u sportskoj dvorani kod gimnazije Pivo Karamatijević u Novoj Varoši i trajaće sve do 5. januara kada su na programu finalne utakmice. Za vredne novčane nagrade na parketu dvorane nadmetaće se 29 ekipa, od čega 14 u konkurenciji seniora. 6 seniora veterana, 9 kadeta i 14 ekipa imamo seniorskih koje se takmiče za glavnu nagradu. Nismo menjali visinu nagrade u odnosu na prošlu godinu, znači 200.000 prvo mjesto, 100.000 drugo mjesto i 40.000 treće mjesto i četvrto mjesto 10.000, to jest ona uplata koju oni daju kao kotizaciju. Ono što treba reći i jako je bitno da imamo dosta sponzora ovih malih nagrada koje će biti svakodnevni, koji ćemo deliti otprilike od 30 do 40 dnevno, uvijek na nekim bitnim utakmicama, pa na poluvremenima izvućemo te nagrade i podeliti dobitnicima koji su kupili karte za ovaj turnir. O samoj važnosti ovog turnira govori i podatak da je iz godine u godinu sve veći broj prijavljenih ekipa. Ove godine, pored učesnika iz jugozapadne Srbije, tu su i ekipe iz Crne Gore, a kako su nam istakli organizatori, očekivanja su da sljedeće godine bude još veći broj, jer će i nagradni fond biti povećan. Znači, uglavnom iz okruženja imamo iz Crne Gore, iz Pljevalja, i ovih naših gradova okruženja, znači Brodarevo, Prijepolje, Priboj, Zlatibor, Čajetina, Ivanjica, Sjenica i mi iz Nove Varoši kao domaćice. Nadam se da ćemo za narednu godinu povećati fond nagrada i samim visinama nagrada privući što veći broj ekipa.
Božićni turnir u Varošici pod Nazlatara jedan je od najbolje organizovanih i najmasovnijih turnira u malom fudbalu u zapadnoj Srbiji, a po tradiciji na tribinama se traži karta više. Pa ja mislim u proseku da ćemo imati između 300 i 500 ljudi. Malo početak je rano u 11 sati, a već u večernim časovima će biti hala puna. Očekujemo oko 600 ljudi svako večer. Ovaj turnir organizuju Sportski savez Nova Varoš, opština Nova Varoš, a kako nam je naglasio Vranić, veći deo oko organizacije preuzeo je KMF 033 zajedno sa Sportskim savezom. I na kraju da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. I u prvim danima nove godine očekuju nas visoke temperature za ovaj period, pa će tako maksimalna dnevna temperatura dostizati 14 stepeni. U Zlatiborskom okrugu ujutru moguća magla, a tokom dana vedro. U Užicu se očekuje od jutarnjih 2 do maksimalnih 12 stepeni i narednih dana slično vreme sa slabim mrazom ujutru. I još jednom da se podsjetimo najvažnijih vesti dana. Počele prijave za subvencionisane vaučere za odmor u Srbiji u iznosu od 5.000 dinara. Gradonačelnica Užica obišla dežurne službe u gradu i zaposlenima čestitala praznike. Opština Priboj dobila novu profesionalnu kombinovanu višenamensku građevinsku mašinu koja će se koristiti za održavanje i izgradnju puteva. U Novoj Varoši počeo 13. božićni turnir u malom fudbalu koji će trajati do sutra. U prvim danima nove 2023. godine toplo za ovo doba godine, narednih dana slično vreme. Poštovani gledaoci, to je bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje informativnog programa. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.